došlo u hadisu Utbeta ibn Abda, koga bilježi imam Tabarani, bilježi ga prije toga imam Bejheqi, ibn Hibban u svome sahihu, da je poslanik, sada sam rekao, kaže, kada bi čovjek pao Allahu na seđdu na dan kada je rođen, znači iz materice na seđdu, i ostao tako na seđdi do pozne starosti, kaže se ovdje fi merdatillah, Allahu u pokornosti, jer čovjek na seđdi može biti tako odsutan, ne, na seđdi, i svaku sekundu boravka na seđdi do pozne starosti proveo u na seđdi, proveo u Allahu u pokornosti, u dovama, u zahvalama, u pohvalama uzvišenom Allahu. Kaže le haqarehu jevme al qiyameti, kaže on bi smatrao to djelo ništavnim i bezvrijednim na sudnjem danu. To bi kod njega bilo, ako svim kazati, nula. Ništa. Pa što onda mislite o čovjeku koji ne pada Allahu na seždu osim rijetko? A ima i mnogo onih koji nikada Allahu na seždu pali nisu i nisu imali priliku da osjete džennet na dunjaluku, a to je da svome stvoritelju padne na seždu. Pa je otišao sa dunjaluka, a nije probao i osjetio ono najljepše na dunjaluku. Samo u sebi veliku nepravdu učinio.